Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ambasadora Islamske republike Iran Rašida Hasanpura Baeija, sa kojim je razgovarao o svim pitanjima od interesa za odnose dve zemlje, a među glavnim temama bili su ekonomski odnosi i jačanje trgovinske razmene. Sa ambasadorom Hasanpurom o svim pitanjima od značaja i interesa za odnose Srbije i Irana. Jedna od glavnih tema razgovora bili su ekonomski odnosi i konkretne aktivnosti u jačanju trgovinske razmene, napisao je Vučić na svojoj Instagram stranici. Predsjednik Aleksandar Vučić primio je danas akreditivna pisma novoimenovanih ambasadora Švajcarske, Danske, Izraela i Češke. Prilikom susreta sa novom ambasadorkom Konfederacije Švajcarske u Srbiji, Ann Lugon Mullen, predsjednik je istakao da je članstvo u Evropskoj uniji strateško opredeljenje naše zemlje, a pitanje Kosova i Metohije od najvišeg nacionalnog značaja. Ministar odbrane Bratislav Gašić demantovao je lažne informacije koje su preneli pojedini domaći i regionalni mediji da ugovor sa kompanijom Dassault o nabavci 12 novih aviona Rafale navodno sadrži klauzulu o transferu srpskih MIG-ova 29 u Francuskoj i njihovoj kasnijoj isporuci Ukrajini. Reč je o još jednoj u nizu notornih laži i izmišljotina koje isključivo imaju za cilj da bace senku na nabavku 12 potpuno novih višenamenskih borbenih aviona tipa Rafale četvrte generacije. MIG-ovi koje Srbija posjeduje su srpski i nikada ih nikome nećemo dati, rekao je ministar Gašić. Ispred zgrade gdje su smeštene prostorije PIO fonda i Kancelarije za Kosovo i Metohiju u Kosovskoj Mitrovici, kao i Kosovsko-Mitrovačkog okruga, danas su se okupili zaposleni kojima nije dozvoljeno da uđu u zgradu. I jutros smo krenuli na svoja radna mesta. Međutim, dočekao nas je kordon do zuba naoružane policije i onemogućio nam da dođemo na svoja radna mesta i obavljamo svoje dnevne radne zadatke, rekao je načelnik Kosovsko-Mitrovačkog okruga Vučina Janković, a prenosi TV Most. Generalni direktor Srbijagasa Dušan Bajatović rekao je da trenutno niko nema povoljnije snabdevanje gasom u Evropi od Srbije, kao i da će gasa biti dovoljno i neće biti povećanja cene tog energenta bar do kraja grejne sezone. Bajatović je naglasio da je puno skladište u Banatskom dvoru. Ovdje će biti 750 miliona metara kubnih, a imamo u Mađarskoj 163 miliona i mogu da potvrdim da će i iz Azerbejdžana ići do 2 miliona dnevno u periodu grejne sezone, precizirao je direktor Srbijagasa. Skupština akcionarskog društva Elektroprivreda Srbije usvojila je nove metodologije formiranja cena električne energije za kupce na komercijalnom snabdevanju, saopšteno je danas. Novi način formiranja cene za privredu osigurava da cene odražavaju trenutno tržišne uslove, istovremeno obezbeđujući stabilnost i predvidljivost za kupce. Usvajanjem metodologija Srbija je ispunila i posljednji strukturni reper Međunarodnog monetarnog fonda za energetiku, izjavila je ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović, koja je predstavnica osnivača u Skupštini EPS AD. Iz EPS-a najavljuju elektromontažne radove za sutra, dakle 4. septembra, kada će u Vojki od 8 do 11.30 bez struje biti ulica Save Čobanovića od brojeva 20 i 21 do kraja ulice. Od 12 do 14.30 struje također u Vojki neće imati Solunska ulica od početka do brojeva 51 i 30 kao i ulica Živka Uroševića. I sutra nas očekuje sunčano i veoma toplo vreme. U Staroj Pazovi i okolini jutarnja temperatura 18, a najviša dnevna do 36 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.